Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o unutrašnjim poslovima Tuzlanskog kantona. Naime, do sadašnjom primjenom zakona o unutrašnjim poslovima uočeni su određeni nedostaci pojedini zakonskih rešenja i njihova neusklađeno sa drugim zakonima, što otežava i stvara probleme u provedbi. Postoji određena ostupanja od drugih propisa u kojima su regulisana i određena pitanja, a koja se detaljnije uređuju zakonom o unutrašnjim poslovima, kao što su, na primjer, nadležnosti odbora za žalbe građana. Nakon usklađivanja, predlog zakona upućen je Skupštini na dalje postupanje. Vlada je utvrdila predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i porodica sa djecom, čime se vrši usklađivanje pojedinih odredbi o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i porodica sa djecom sa odredbama zakona o gradu Tuzla, te se preciznije definišu prihodi koji se ne smatraju ukupnim prihodom domaćinstva. Obzirom da se radi o manjim izmjenama, predlog je u skupštinsku proceduru upuć po skraćenom postupku. Nakon provedene javne rasprave u vezi sa nacrtom zakona o sprečavanju nasilja i nedoličnog ponašanja sportskim priredbama, koja trala 60 dana, vlade utvrdila zakon u formi predloga i prosledila ga Skupštini Tuzlanskog kantona na dalje postupanje. Prihvaćene izveštaje o preduzetim aktivnostima uprave policije Mupa TK povodom općinskih izbora 2016. godine. Obzirom da je konstatovano da se uposlija tri izborna ciklusa na području općine Čelić, u togu predizbornih izbora predizbornih i postizbornih aktivnosti događaju određene neželjene incidentne situacije. Vlada je zaključkom od ministarstva, unutrašnjih poslova i uprave policije zatražila da za naredne procese poduzmu sve organizacijske i druge aktivnosti kako bi se situacije tipa incidentata blagovremeno prevenirale. Također je traženo da protiv svih učesnika protupravnih dešavanja u općini Čelić za vrijeme lokalnih izbora poduzmu se sve zakonom predviđene mjere. Vlada je prihvatila analizu zdravstvenog stanje stanovništva i indikatore zdravlja u 2015. godini, informaciju o bezbeđivanju rezerve krvi za potrebe liječenja građana sa osvrtom na status dobrovoljnih davalaca krvi i mogućnostima obezbeđenja krvi kao lijeka za 2015. godinu. Obje informacije će biti prosleđene Skupštini na razmatranje. Usvona informacija o ostvarnim rezultatima poslovanja privrednih društava za period od 1. do 6. mjeseca 2016. godine iz oblasti industrije, energetike i rudarstva. U tom periodu periodu ostvaran je rast obima industrijske proizvodnje u odnosu na isti period 2015. u vrednosti od 6,6%. Prema glavnim industrijskim grupacijama rast od 14,1% je ostvaran u proizvodnje intermedijalnih proizvoda, 9,3% kod netrajnih proizvoda za široku potrošnju, 6,7% kod kapitalnih proizvoda, 3,1% u proizvodnje energije i 2,9% za trajne proizvode za široku potrošnju. U prvom polugodištu 2016. iz Tuzlanskog kantona 2,7 tona ukupno izvezeno proizvoda od vrijednosti od 625 miliona 390 hiljada konvertibilnih maraka, što je u odnosu na isti period godinu ranije rast od 3%. Vlada je usvojila izvještaju izvršenju finansijskog plana Zavoda zrastvenog osiguranja za period januar-juni 2016. Kako je istaknuto, u ovom periodu ostvarni su prihodi za oko 6 miliona veći u odnosu na isti period predodne godine. To je rezultat aktivnosti Zavoda i podrške Vlade u naplati doprinosa, prvenstveno od Rudnika Kreka, kao i pojačanih aktivnosti Porezne uprave Federacije na naplati javnih prihoda. Isto tako, pozitivan efekat na prihode Zavoda ima i rast broja osiguranika u radnom odnosu, čije broj začevao, 4.310 veći u odnosu na prethodnu godinu. Naplaćeni prihodi ostvarili su uslove da Zavod u izvještajnom periodu redovno finansira sva prava iz obaveznog zdravstvenog osiguranja u punom planiranom obimu, te obaveze izmiri ugovorenim i propisanim rokovima. Razmatrano je trenutno stanje i primjena zakonskih i podzakonskih hakata u Republici Srpskoj, a koji se odnose na promet proizvoda koji sadrže hemikalije i biocide. Primjenom ovih propisa, fabrika deteđenata, dita, tuzla i ostali proizvođači ovih sličnih izvoda koji imaju sjedište na teritoriji federacije. Primorani su povući svoje proizvode sa polica u trgovinama na području RS-a, s obzirom da navedeni proizvodi moraju biti klasifikovani, posebno upakovani i obilježeni. S odnos svemu navedenom, vlada je prihvatila informaciju Ministarstva industrije, energetike i rudarstva o problematici nametnutih barijera nesmetanom protoku roba i usluga u međuentitetskoj trgovini. Donesenim zaključkom vlada je ovlastila premijera da potpiše konačne zaključke koje će o ovoj tematici će interesorno sačiniti ministri industrije, energetike, rudarstva, trgovine, turizma i saobraćaja i razvoja i poduzetništva. Konačni zaključci će, nakon potpisivanja, biti prosljeđeni nadležnim federalnim institucijama.